Stefan Ilić ide napred. Trebalo bi dodati loptu Živkoviću. Živković, Maksimović, nema ofsajda. Maksimović, gol! Gol! 2:1! Paunović odmah upozorava da je bitno braniti se sada u preostalih nekoliko minuta. Kontra za reprezentaciju Srbije u 118. minutu. Deli nas 2 minuta od titule prvaka sveta. Sada je bitno odbraniti se. Maksimović proslavlja svoj pogodak u 118. minutu. U strahu strebe brazilski navijači dok srpski proslavljaju. Ne trepće selektor brazilske reprezentacije, ali nije kraj. Ima još 2 minuta plus zaustavno. Traži se igra bez faula, odličan potez Stefana Ilića. Stefan Ilić ide napred. Trebalo bi dodati loptu Živkoviću. Živković, Maksimović, nema ofsajda. Maksimović, gol! Gol! 2:1! Paunović odmah upozorava da je bitno braniti se sada u preostalih nekoliko minuta. Kontra za reprezentaciju Srbije u 118. minutu. Deli nas 2 minuta od titule prvaka sveta. Sada je bitno odbraniti se. Maksimović proslavlja svoj pogodak u 118. minutu. U strahu strebe brazilski navijači dok srpski proslavljaju. Ne trepće selektor brazilske reprezentacije, ali nije kraj. Ima još 2 minuta plus zaustavno vreme. Maksimović je postigao gol. Evo šta je uradio Stefan Ilić. Ovde Živković fenomenalno do Maksimovića. Maksimović toliko miran, toliko pribran, toliko hladan da može da u ovakvoj situaciji pošalje loptu ispod žana. 2 puta izgleda da smo u ovom napadu proturili kroz noge Brazilcima. Jednom Živković, drugi put Maksimović.